Kada je ljepše klanjati sabah namaz? Sabah nastupa nakon završetka noći, isto kao što se šefek, crvenilo, javlja s početkom noći. Islamski učenjaci su složni u tome da je početak sabahskog vakta nastup prave zore, te da je kraj sabahskog vakta izlazak sunca. Sulejman bin Burejda prenosi od oca, a on od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da ga je neki čovjek priupitao o namatskim vremenima, pa mu je rekao: klanjaj sa nama ova 2 dana. Kad je sunce prešlo polovinu neba, zeval, naredi Bilalu radijallahu anhu da uči ezan, nakon čega mu naredi da uči ikamet za podne namaz, nakon čega mu naredi da uči za ikindiju namaz, kad je sunce bilo dosta uzdignuto, bijelo i svijetlo, zatim mu naredi da uči za akšam namaz kad je sunce zašlo, a zatim, po nestanku crvenila, mu naredi da uči za jaciju namaz, nakon čega mu naredi da uči za sabah namaz kad je nastupila zora. Drugog dana mu naredi da uči za podne namaz, malo kasnije kad je prihladnilo, zatim je klanjao ikindiju namaz, dok je sunce bilo uzdignuto, koju okasni dosta u odnosu na prvu ikindiju koju je klanjao, zatim preklanja akšam namaz malo prije nestanka crvenila, zatim klanja jaciju namaz nakon što prođe trećina noći i klanja sabah namaz u osvit zore, nakon čega reče: gdje je čovjek koji je raspitivao se o namatskim vremenima? Čovjek se javi i reče: ja sam taj, o Allahov poslaniče. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu reče: vrijeme vašeg namaza je između ovoga što ste vidjeli. Hadis bilježi Muslim pod brojem 1422. Abdullah bin Amr prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: vrijeme sabah namaza je sve do izlaska sunca. Hadis bilježi Muslim pod brojem 1417. Kada je ljepše klanjati sabah namaz, islamski učenjaci se po tom pitanju razilaze na 2 mišljenja. Prvo mišljenje: sabah namaz je vrijednije klanjati s početka sabahskog vakta u mraku prije nastupa osvita zore. Malik, Šafija, Ahmed, Ishaq, Ebu Seur i tako dalje, koji svoje mišljenje temelje na sljedećim dokazima. Ajša radijallahu anha kaže: žene vjernika bi klanjale sabah namaz za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, ogrnute svojim ogrtačima, nakon čega bi se vraćale svojim kućama, a niko ih ne bi mogao prepoznati od mrkline mraka. Hadis bilježe Buhari pod brojem 578 i Muslim pod brojem 230. Ebu Berze el-Eslemi radijallahu anhu kaže: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi preklanjao sabah namaz i otišao kući, a čovjek ne bi znao pored koga je klanjao. Učio je od 60 do 100 ajeta. Hadis bilježe Buhari pod brojem 541 i Muslim pod brojem 1097. Enes radijallahu anhu prenosi da je Zeid bin Sabit radijallahu anhu rekao: sehurili smo sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, nakon čega smo krenuli da klanjamo sabah namaz. Rekoh: koliko vremena je prošlo između to dvoje? Reče: onoliko
koliko bi trebalo da se prouči 50 ajeta. Hadis bilježe Buhari pod brojem 576 i Muslim pod brojem 47. Ebu Mes'ud el-Ensari radijallahu anhu kaže: jedne prilike poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao sabah namaz u mraku, da bi zatim druge prilike klanjao sabah namaz u osvit zore. Nakon toga je sabah namaz klanjao u mraku i umro je, a nije se više vraćao na sabah namaz u osvit zore. Hadis je hasan. Sunnen Ebu Davud broj 394, Sahih Ibn Huzejme broj 352, Sahih Ibn Hibban 4/363, El Sunnen El Kubra Bejheki broj 1771-2128. Klanjati sabah namaz na početku vremena spada u uopštenost ostalih dokaza koji govore o tome da je ljepše i pohvalno namaze obavljati s početka njihovog vremena. Ranjenje sa sabah namazom je bila praksa pravovjernih halifa, kako to bilježi imam Ibnul Munzir u dijelu El-Evsat 2/374, gdje se kaže od Osmana i Ali radijallahu anha da su klanjali sabah namaz u osvit zore. Jedan dio uleme poput imama Šafije i Ahmeda rahimehullah smatraju da riječ el isfar znači sigurnost nastupa prave zore, a ne osvit zore. Imam Ebul Ala el Mubarak Furi rahimehullah kaže: nema sumnje da su hadisi koji govore o obavljanju sabah namaza u početnoj mrklini el Tavlis brojniji i ispravniji i jači od hadisa koji govore o obavljanju namaza u osvit zore el Isfar. I mezheb stav većine islamske uleme jeste taj da je obavljanje namaza u početnoj mrklini vrijednije, što je ujedno preče i bolje. Pogledaj djelo Tuhfetul Ahvezi 1/184. Drugo mišljenje: sabah namaz je vrijednije klanjati s kraja sabahskog vakta prilikom osvita zore. Imam Ebu Hanife sa svoja dva učenika i imam Sufjan el Sevri rahimehullah svoj stav temelje na sljedećim dokazima. Rafi'a bil Hadidž radijallahu anhu kaže: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Bilalu radijallahu anhu: odgodi sabah namaz do osvita zore sve dok ljudi ne budu vidjeli mete strijela svojih. Musned el Tajalisi broj 1003, Mu'udžemul Sahabe Begavi broj 720, El Mu'urđem El Kebir Taberani broj 4289, Musned ibn Ebi Šejbeh broj 83. Rafi'a bil Hadidž radijallahu anhu kaže: čuo sam Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao: sabah namaz klanjajte u osvitu zore, jer je tada nagrada veća. Hadis je sahih. Sunnen Tirmizi broj 154, Sunnen Nesa'i broj 548, Musned Ahmed broj 17318, 17325, 23685.
Sahih ibn Hibban, broj 1490, Musned el-Bezzar, broj 1356. Imam el-Tirmizi, rahimehullah, kaže: ima uleme među ashabima i tabijinima koji su smatrali da se sabah namaz treba klanjati u osvitu zore, i na tom stavu je Sufjan el-Sevri, rahimehullah. Imam Šafija, Ahmed i Ishaq smatraju da riječ el-Isfar znači da budemo potpuno sigurni i bez ikakve sumnje da je sabahsko vrijeme nastupilo, a ne da riječ el-Isfar znači da je sabah namaz se odgađa. Sunnen el-Tirmizi, broj 154. Sejjar bin Selame kaže: ja i moj otac smo ušli kod Ebu Berze el-Eslemija, pa ga moj otac upita: kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao farz namaze? Na šta on odgovori riječima: klanjao bi podne namaz kog vi nazivate prvim, kad bi sunce nagnulo se s polovine neba, a ikindiju bi klanjao tako da bi se neko od nas mogao vratiti svojoj jahalici na kraju grada, a sunce bi i dalje bilo jako. Zaboravio sam šta mi je rekao za akšam namaz. Volio je da odgodi jaciju namaz kog vi nazivate riječju el-atame, a mrzio je spavanje prije jacije i sjeljenje nakon nje. Sa sabah namazom bi završavao onda kada bi čovjek mogao da prepozna čovjeka koji do njega klanja, a učio bi od 60 do 100 ajeta. Hadis bilježe Buhari pod brojem 547, Nesa'i pod brojem 525 i ocjenjuje ga kao Sahih ibn Hibban 4/370. Imam el-Serhasi el-Hanefi, rahimehullah, kaže: u obavljanju sabah namaza u osvitu zore el-Isfar je povećanje džemata, dok je u ranom obavljanju sabah namaza el-Taglis umanjenje džemata. Stoga ono što vodi većem džematu je bolje i vrijednije, a i sjediti na mjestu obavljanja namaza sve do izlaska sunca je vjerom preporučeno djelo, shodno hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u kom se kaže: ko obavi sabah namaz i ostane na svom mjestu sve do izlaska sunca, isto kao da je oslobodio 4 roba iz Ismailovog alejhiselam potomstva. Musned Ahmed, broj 22248, Musned Bezzar, broj 1299, El-Mu'udjem El-Kebir, El-Taberani, broj 7954. Kad se sabah namaz obavi u osvitu zore, El-Isfar, čovjek je u mogućnosti da stekne spomenute vrijednosti i sevape, ali ako se sabah namaz obavi na početku vakta, u mrklom mraku, el-Taglis, slabo ko će biti u stanju da postigne ovu nagradu. Pogledaj djelo El-Mebsut 1/431. Imam Tahavija, rahimehullah, je spojio između dokaza pobornika kako prvog, tako i drugog mišljenja, rekavši: ono što treba jeste to da se na sabah namaz stupa dok je mrak, a da se sa namazom završava u osvitu zore, što je u skladu sa svime što se prenosi od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ashaba, što je i stav imama Ebu Hanife, Ebu Jusufa i Muhammeda bil el-Hasena, rahimehullah. Pogledaj djelo
Šerhu Me'anijel Asar 1/184. Na kraju ćemo spomenuti i jednu predaju koja malo preciznije pojašnjava pitanje o kom trenutno pišemo. Muaz bin Džebel radijallahu anhu kaže: kada me je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao u Jemen, rekao mi je: o Muaze, u zimskom periodu klanjaj sabah namaz s početka vakta u mraku i oduži sa učenjem onoliko koliko ljudi mogu podnijeti i nemoj im dosađivati, a u ljetnom periodu sabah namaz klanjaj u osvitu zore, jer je noć kratka i ljudi spavaju, pa im odgodi namaz kako bi mogli da stignu. Pogledaj djelo Šerhul Sunneh El Begavi 2/199, Ahlakun Nebiji Asberani broj 162, Hiljetul Evlija 8/249, a Allah dželešanuhu najbolje zna. Priredio Sead Efendija Jasavić, profesor fikha.